Kijev nastoji da destabilizuje situaciju u Donbasu, dok Amerika i NATO nastavljaju sa provokativnim aktivnostima oko Crnog mora, rekao je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu. Kao odgovor na sve ove aktivnosti, Rusija jača borbeni potencijal snaga Južnog vojnog okruga, dodao je on. Situacija u jugo-zapadnom strateškom pravcu i dalje je složena, što je u velikoj meri povezano sa pokušajima čitavog niza država da povećaju svoje vojno prisustvo kod južnih i zapadnih granica Rusije. Kako je rekao, borbeni potencijal jedinica Južnog vojnog okruga jača zbog pokušaja NATO da onemogući stabilizaciju prilika u nizu zemalja za Kavkazija i Bliskog istoka. Nestabilna situacija uočljiva je u većem broju zemalja bliskoistočnog regiona i za Kavkazija. Pokušaj alijanse da onemogući njenu normalizaciju primoravaju nas da preduzmemo simetrične mere za strateško obuzdavanje i da jačamo borbeni potencijal snaga Južnog vojnog okruga, rekao je ministar. U tom kontekstu Šojgu je naveo da su tokom prošle godine održana 54 različita događaja, pri čemu je glavni bio formiranje još jedne motorizovane divizije. Pored toga, vojska neprekidno dobija novu opremu. Tokom 2020. godine snage su dobile preko 3200 jedinica modernog naoružanja i vojne tehnike, istakao je Šojgu.